predsjednik kantona hitnog karaktera je dala svoj stav povodom zaista sramne promocije knjige Ministarstva odbrane Republike Srbije kojom se negira zločin na Kapitolu. To je jedna u nizu aktivnosti koja je poduzeta u negiranju zločina, ja ne mogu reći kako, a to je zaista necivilizacijski čin koji je zavio tih dana Tuzlu u crno, ali ono što je, hoću da kažem, bez obzira na ta dešavanja koja su tada se desila 25.5.1995. godine, Tuzla je pokazala svoju širinu i ja hoću odgovorno tvrdim da se desi u nekom drugom gradu, u Bosni i Hercegovini, to se tako ne bi, bile bi drastične posljedice. Jer svjedoci smo šta se dešavalo Domu i Drine, Bosanskoj krajini i tako dalje.